Danas je održana 36. redovna sjednica općinskog vijeća Magla i na kojoj je bilo ukupno 18 tačaka dnevnog reda. Do zaključenja vijesti TVM sjednica još nije bila završena, a ono što je bitno istaći jeste da je usvojen nacrt izmjena statuta općine kako bi se omogućilo mještanima Starog grada da mogu u narednoj proceduri formirati svoju mjesnu zajednicu. O ostalim tačkama dnevnog reda više u sutrašnjim vijestima. Od 40. sedmice 23. godine započeo je epidemiološki nadzor nad kretanjem gripe u kantonu za sezonu 23-24. Provodi se u sklopu globalnog nadzora nad gripom, praćenjem akutnih respiratornih infekcija, sezonskih respiratornih infekcija koji se javljaju u isto vrijeme kad i gripa ili oboljenja koja po simptomima odgovaraju gripi i teških oblika upali pluća koja se mogu vezati za gripu. Podaci se sedmično dostavljaju službi za epidemiologiju Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica i zdravstvenih ustanova kantona. Iz kantonalne bolnice Zenica tokom 12. sedmice 24. godine nije bilo prijavljenih hospitaliziranih SARI slučajeva. Kada je u pitanju općina Maglaj, od 7. sedmice 24. godine broj prijavljenih sa akutnim respiratornim infekcijama je u padu, te on trenutno u 12. sedmici iznosi 123. Vjernici katoličke vjeroispovijesti danas obilježavaju Veliki četvrtak, koji označava posljednji dan korizme i uvodi ih u veliko trodnevlje, najznačajnije razdoblje u kršćanskoj liturgiji. Najveći i najznačajniji kršćanski blagdan, Uskrs, je u nedjelju. Dana 27. marta oko 6.35 u mjestu Poljice od strane lica inicijala HS, rođenog 58. godine u Maglaju, izvršeno je krivično djelo nasilničko ponašanje prema licu inicijala ŠE, rođena 1996. godine iz Maglaja, tako što je istu nakon verbalnog vrijeđanja fizički napao. Navedena prijava je evidentirana, daljnji rad na dokumentovanju pomenutog krivičnog djela nastavljaju istražitelji policijske stanice Maglaj. Uredi sam dom ili vrt uz Bingovu ponudu. Crijevo za vodu 24,90, visokotlačni perač Fixtek 149, električna kosilica Bavaria 119,90, benzinski trimer za travu 199 km. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba. Sutra prije podne više oblačnosti na području Hercegovine, zapadu i jugozapadu Bosne, kada lokalno može pasti veoma malo kiše. U većem dijelu Bosne pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 7 i 12, dnevna od 17 do 24 stepena. Zbog izvođenja radova na magistralnom putu M17 na izlazu iz Nemile prema Zenici, saobraćaj je obustavljen, pa se vozila usmjeravaju kroz Nemilu, a isključenje, odnosno uključenje na obilaznicu je kod tunela Vranduk. U toku su radovi na rušenju tunelske cijevi na dionici magistralnog puta Dobropolje-Miljevina, zbog čega je saobraćaj na ovoj dionici obustavljen. Predviđeno je da radovi traju do kraja ovog mjeseca, a za to vrijeme putnička i teretna vozila koriste alternativne pravce. U toku su radovi na ulazu Neum, Stolac Neum, zbog čega je saobraćaj obustavljen i preusmjeren na postojeću obilaznicu Dubrovačka ulica. Apelujemo na vozače da na svim putnim pravcima voze maksimalno oprezno, da drže odstojanje između vozila i izbjegavaju rizična preticanja. Molimo i ostale učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Naše preporuke iz posebne sedmične ponude. Kafa jubilarna Frank 8,25, sok jabuka Juicy Marko 80, bombonjera Lind senzacionalnih 7,80, poklon set Tezori ili Brut 15,95. Ostatak ponude potražite na bingobih.ba.